Viktor Orban je na okupljanju stranke koju vodi održao govor u kom je govorio o gorućim temama koje utiču na ceo svet, posebno Evropu. U fokusu njegovog govora bili su rat u Ukrajini i, kako kaže, neuspjele briselske sankcije. Rat između Ukrajine i Rusije više nije lokalni, već su ga sankcije pretvorile u globalni ekonomski rat. Sada je svima jasno da treba očekivati dugotrajan rat. Treba se pripremiti na to da će se ovaj rat u našem komšiluku nastaviti ove i sljedeće godine. Zbog toga su bezbednost i zaštita ekonomskog i nacionalnog suvereniteta za Mađarsku postale važnije nego ikada ranije. I zato smo stvorili fond za nacionalnu odbranu. Povukli smo vojnike na zaštitu granica, stvorili pogranične jedinice. Potrebno je više vojnika i moraju se pripremiti za odbranu zemlje, naglasio je on. Prema ocjeni Viktora Orbana, rat zabrinjava ljude, ali ono što direktno utiče na porodice je trenutna inflacija. Ljudi su mislili da će se ekonomski uslovi razvijati na predvidljiv način uprkos ratu. Međutim, u Briselu su prihvaćene ekonomske i trgovinske sankcije, uključujući sankcije za transport nafte, a potom sankcije za kupovinu prirodnog gasa. Cena prirodnog gasa se udvostručila u jednom mjesecu, a zatim utrostručila u drugom mjesecu. Ako bi se sankcije ukinule, cene bi se odmah prepolovile, a smanjile bi se i inflacija. Bez sankcija, evropska ekonomija bi povratila snagu i izbjegla bi recesiju koja se preti, rekao je on. Prema njegovim rečima, kada su ove sankcije uvedene početkom leta u Briselu, to nije bilo ono što su birokrate Evropske unije obećale. Obećale su da će ove sankcije naneti štetu Rusiji, a ne evropskim ljudima. Od tada je postalo jasno da uvedene sankcije više štete Evropi nego Rusiji, rekao je on. Prenosi mađarnemz.hu.